Sledeća utakmica na terenu broj 4, generacija 2015. Akademija fudbala Lazarevac, fudbalski klub Jedinstvo Odžak. Teren broj 4, sledeća utakmica, generacija 2015. Akademija fudbala Lazarevac, fudbalski klub Jedinstvo Odžak. Daj mu je! Sledeća utakmica na terenu broj 1. Četvrtfinale generacije 2011. Tenis Sjena, fudbalski klub Pixi Pale. Sledeća utakmica na terenu broj 1. Četvrtfinale generacije 2011. Zenit Bijeljina, fudbalski klub Pixi Pale. Sledeća utakmica, teren broj 2. Četvrtfinale, 2013. godište. Sloga Doboj, Lijevče. Teren broj 2, sledeća utakmica. Četvrtfinale, generacije 2013. Fudbalski klub Sloga Doboj, fudbalski klub Lijevče. Sljedeća utakmica na terenu broj 3, četvrtfinale 2011. godište, šampion Grčko, United Bijeljina. Teren broj 3, sljedeća utakmica, četvrtfinale 2011. godište, škola fudbala šampion Grčko, škola fudbala United Bijeljina. Ima 4 mjesta vam. Bravo, bravo.
Dođe, ima oni sve prije. Ne ima jedno. Ima komarci napadaju. Ti si već u rezervu ponio, ti si? Nisam. A, što ti se? Da, zgovorna ti. Dobre. Što? Kupa li mi u terenu? Kupa li mi u terenu? Da, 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 Sljedeća utakmica na terenu broj 5. Generacija 2015, nogometni klub Gornji Vinkovci, fudbalski klub Jedinstvo Gruškovci. Sljedeća utakmica, teren 4. Generacija 2015, Akademija fudbala Lazarevac, fudbalski klub Jedinstvo Odžak. Grupa D. Agencije grupa B. B i B. Na B idu. Znači B1, mi smo drugi bili u grupu. Drugi grupu, tako? Prvi. D, drugi. B. Nima šta igra se. B1, D2, igra su 16-58. Kupi. Moć ona nije, tako? Nije stiklo Ovo je na ovom batinu, ne sviđa ovo.
Ne dobije napad. Ne. Dobije na zemlju. Ne ima izgubi. Thank you.
Bravo! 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 B